Хвала Аллаху Джалешану, господару свих святых. Донесемо салават и селам на последнего Аллаха и посланника и миленника Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, на него асхабе, на его породицу и на все они, кои су живели и умерли с верою в сердце. Браћо, подсећам себе и вас на чврсто верование у Аллаха Джалешану, верование у Негове Мелеке, knjige, poslanike, sunni dan i vjerovanje u Božije određenje. Danas je 28. novembar 2014. Gregorijanske godine, odnosno 6. safar 1436. hidžretske godine. Braćo, sigurno ste nekada od nekoga čuli kako izgovara riječi naći Bože ili moram se ležat ljudima. Da li ste se ikada zapitali od koga potiču ove riječi? Vjerovatno niste. Jer vam ovo nekada izgleda malo i simpatično, malo i smiješno, tako da preko toga prijeđete tek onako. Braćo, ove riječi potiču od čovjeka iz našeg komšiluka, iz Živinica. Ljudi ga zovu Ramiz Zmaj. On je postao među neukim i imanom oslabljenim narodom izuzetno popularan, pričajući viceve i anegdote. Snimci na kojima Ramiz Zmaj priča viceve postali su izuzetno popularni, posebno među omladinom. Vjerovatno se sada pitate kakve veze ima Rami Zmaj koji priča viceve sa vjerom, pogotovo sa hudbom. Draga braćo, ima i tekako veze, jer je obaveza svakog muslimana kada vidi zlo da ga pokuša spriječiti. A znajte da se veliko zlo nalazi u vicevima ovog čovjeka. On na najvulgarniji način ismijava vjeru, pogotovo islam. On na najgori mogući način ismijava tragediju koja je zadesila ovaj napaćeni narod. On braćo ismijava Srebrenicu. On crče od smijeha braćo dok objašnjava kako su četnici u Srebrenici klali bosanskog muslimana. A mi muslimani, mi Bošnjaci na tronu aplaudiramo. Mi se smijemo i kopiramo njegove riječi. Zamislite, braćo, da je ovaj Ramiz Zmaj u Izraelu i da ismijava holokaust nad Jevrejima. Kako bi reagovao izraelski narod? Šta bi se sa njim desilo? Ali zbog tog čuvanja, Izrael je tu gdje jeste, a mi u Bosni i Hercegovini smo tu gdje jesmo. Braćo, svi mi ovdje kažemo da volimo Allaha Dželešanu, ali postavlja se pitanje kakva je to ljubav prema Allahu Dželešanu. Kada gledamo Ramiza Zmaja, kako priča viceve u kome psuje naše gospodara. Kakva je to ljubav, braćo, ako taj pokvareni čovjek opsuje Boga, neuzubila, a muslimani koji su okupljeni oko njega i muslimani koji ga gledaju preko medija na istu tu psovku odreaguju sa briskom smijeha. Ovo je, braćo, veoma ponižavajuće za civilizaciju, za kulturu, za vjeru. Kakva je to ljubav, braćo? Kakva je to vjera? Gostujući u emisiji samo opušteno na radio Kamanu, Rami Zmaj je rekao sljedeće. Mnogi mene smatraju čovjekom koji je budala, šifra, koji je čak nekad vrdan. Ali vjerujte da to godi našim ljudima. To je pokazuje i ova popularnost. Ja da ne govorim tako, to je bosanski žargon. Zato sam popularan tako. Pogledajte, braćo, draga, za kakve primitivce nas ljudi iz Bosne i Hercegovine smatra Rami Zmaj. On kaže da je psovka Boga, da je ismijavanje vjere, ismijavanje bosanskog čovjeka,
ismijavanje naše rane Srebrenice, bosanski žargon, da je to naš odraz u ogledalu. Uvrijediš li crnca, to se zove rasizam. Uvrijediš li Jevreja, to se zove antisemitizam. Uvrijediš li homoseksualca, to se zove intolerancija. Uvrijediš li nekoga druge vjere, to se zove mržnja. Ali ako uvrijediš muslimana, to se zove sloboda govora. Kakva je ovo pravda, kakvi su ovo parametri? Zbog toga, draga braćo, ja pozivam sve vas, vaše porodice, medije, pa čak i samog Ramiza, da dobro razmislite o svojim postupcima, jer poslanik alejhi selam kaže: ko od vas vidi neko zlo, neka ga ukloni ruku, a ako to ne može, neka to onda učini svojim jezikom. Ako ni to ne može, onda neka to osudi svojim srcem. Ali je to najslabiji oblik imana, odnosno vjerovanja. Ako je, braćo, osuda, zla srcem, najslabiji dio imana, zamislite onda koliko ima imana osoba koja vidi i čuje zlo, pa se onda tome grohotom smije. Braćo, znajte da je slijeđenje ovog čovjeka vodi ka nevjerstvu, a nevjerstvo vodi ka džehennemu. Kazao je Ibn Kudame: onaj ko uvrijedi, opsuje Allaha, nevjernik, bez obzira da li se šalio ili bio ozbiljan. Braćo, islam nije protiv šale, protiv humora. Naprotiv, šaliti se, ali u granicama, po pravilima islama, jeste sunnet. A prvo pravilo u vezi šale glasi: nema šale sa vjerom, sa Allahom, sa poslanikom, sa ashabima i drugim islamskim svetinjama. Jer je Allah Dželešanuhu rekao: a ako ih upitaš, oni će sigurno reći: mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci: a zar da se sa Allahom i njegovim ajetima i poslanikom njegovim ismijavate? Ne ispričavajte se. Doista ste postali nevjernici nakon vjerovanja. Braćo, ne ismijava se samo Ramiz Maj sa vjerom, sa Allahom i drugim svjetinjama. Među nama postoje i kobajagi pobožni učeni ljudi koji isto to rade. Pa sam tako čuo jedno kako pita: znaš li ti koji je jedini grad u Bosni i Hercegovini koji je spominut u Kur'anu? A upitani odgovor je začuđeno: ne znam. A ovaj mu reče: ne. Jer je Allah Dželšanuhu u Kur'anu rekao: la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Neuzubillah. Zar ovo, braćo, nije ismijavanje sa Kur'anom? Zar ovo nije ismijavanje sa Bogom? Drugo pravilo glasi: čak ni u šali se ne smije lagati. Jer poslanik alejhi selam kaže: teško onome ko izmišlja nešto kako bi nasmijao ljudi. Teško njemu, teško njemu. Prenosi se da je jedna starica došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla: o Allahu poslaniče, dođi za mene da budem u džennetu. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je odgovorio: o majko ta i ta, ni jedna starica neće biti u džennetu. Nakon toga se starica udaljila plačući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: recite joj da neće doći u džennet kao starica, već kao mlada i čista žena. Pogledajte, braćo, poslanik se ovdje našalio sa staricom, ali je ipak rekao istinu. Treće pravilo jeste: nitko se ne smije plašiti šalom. Jer je poslanik alejhi selam rekao: nije dozvoljeno muslimanu da plaši muslimana. Mnogo smo
puta, braćo, mogli čuti kako neko od nas dođe i plaši nekome. Naprimjer, znaš šta se desilo sa sinom? Ovaj, uplašeno, iznenađeno, kaže, ne znam šta se desilo. Ovaj ne odgovori ništa. Zar ovo, braćo, nije izigravanje sa bratom muslimanom na najgori mogući način? Sljedeće pravilo jeste ismijavanje drugih ljudi. Dozvoljeno je, braćo, da se šalimo na svoj račun, ali ne i na tuđi, osim ako nemamo dopuštenje te osobe. Jer Allah Dželešanuhu kaže: O vjernici, neka se muškarci jedni drugima ne rugaju, možda su oni bolji od njih, a ni žene drugim ženama, možda su one bolje od njih. I ne krudite jedni druge i ne zovite jedni druge ružnim nadimcima. O, kako je ružno griješničko ime nakon vjerovanja. A oni koji se ne pokaju, sami sebi čine nepravdu. Sljedeće pravilo jeste da ne bude ta šala non stop, nego da bude umjeren. Kaže poslovica, kao sol u hrani. Zamislite sada, braćo, da svako ko ide baci pomalo soli u grah koji se peče. Pa taj grah sa tolikom soli bi nas uništio. Isto tako je i sa humorom, sa smijehom. Malo humora, malo smijeha je zdravo i korisno za nas, za naše srce. Ali ako pretjeramo, onda mi naše srce počinjemo umrtljavati. I sljedeći pravilo jeste, treba paziti s kim i kada ćeš se šaliti. Nije ispravno, braćo, uzeti neku dedu od 80 godina koji ne zna za šalu i sa njim se šaliti. Jer prema tom dedi moramo pokazati poštovanje, a ne da se ismijavamo sa njim. Također, braćo, nije ispravno šaliti se na dženazama, što se kod nas zna često desiti. Tamo kod nekoga umrla majka, otac, dijete, a mi se smijemo. Pa zar to, braćo, nije nekulturno? Zar to nije ružno? Ako nam nije žao, onda pokažimo barem malo poštovanja prema mrtvima i ožalošćenima. Ovo su, braćo, samo neka od osnovnih pravila. Zbog toga vas molim da dobro povedete računa o onome što je rečeno na današnjoj hudbi. U suprotnom, mogli bi zažaliti, jer nije mala stvar ismijavati se sa Allahom Dželešanuhu i drugim islamskim svetima. Molim Allaha Dželešanuhu da naše srca obasja svjetlošću i optimizmom, a da otkloni od nas sve ono što je ružno i sa čim on nije zadovoljen. Amin. Ela inna ahsana.